Končar, 20% dionica prodano za 360 milijuna kuna. Hoteli Korčula prodani za 26 milijuna kuna. Prodaje se Croatia osiguranje. Sunčani Hvar. Kako bi se omogućila prodaja s popisa strateških tvrtki, skinuli su još Podravku, ACI, Petrokemiju, Croatia Airlines, Luku Rijeka i Croatia banku. Imali potrebe za raspravom? Ako nemamo, onda se glasamo. Tko je za? Odluke strateška do strateške, prodaja do prodaje, a donosi ih na brzinu posvađana vlada, zanimljivo jednoglasno. Je li vama normalno da u trenutku kada se vlada raspada, da se donose ključne odluke o prodaji Končara, o kadroviranjima o INI, o LNG terminalu? Nije. Slično misli i oporba. Ne bi trebali donositi nikakve odluke osim one koje su vezane za stabilnost zemlje. Ovaj mjesec ministar financija treba i razgovarati s agencijama u nadi da će obraniti kreditni rejting. Guverner HNB-a Vujčić ističe da vlada ima svoje ekonomske adute pred agencijama, ali i politički uteg. Imamo na jednoj strani gospodarske pokazatelje koji su u ovom trenutku dobri, znači rastući rast BDP-a, smanjivanje deficita u prvom redu i s druge strane negativne, a to je politička situacija. Uz privatizaciju vlada je podržala također strateški projekt izgradnje LNG terminala. Digli su ruke i za koncesije za istraživanje nafte i plina. Struka smatra da vlada u krizi, iako mora donositi odluke, ne bi trebala donositi strateške. Kad nemate toliko transparentnost, kad nemate toliko pozornost javnosti i tako dalje, dakle neke odluke se mogu donijeti ispod toga radara. To nije dobro i to stvarno nije dobro ni za koga. Mislim, nije dobro za ovu zemlju, nije dobro za politiku. Iako zbog svađe oko INE licitiraju tko bi iz vrha vlade trebao dati ostavku, jučer su digli ruke za nove ljude u nadzornom odboru i novog hrvatskog predstavnika na glavnoj skupštini.